Tehnički fakultet Mihajlo Pupin Univerziteta u Novom Sadu na osnovnim studijama ima studijski program industrijsko inženjerstvo, koji je akreditovan 2009. godine. Na ovom studijskom programu studenti imaju obavezne izborne predmete. Nastava se odvija kroz predavanja i vežbe. Vežbe su auditorne, laboratorijske, računarske i računske. Deo vežbi odvija se u laboratorijama fakulteta, fabrikama ili drugim institucijama. Prednosti studiranja ovog studijskog programa se ogledaju kroz stečena znanja studenata iz proizvodnje, procesne tehnike, inženjerstva, energetike, kao održavanje tehničkih sistema, zatim projektovanja tehnoloških sistema, proizvodnih procesa, kao i organizovanja i upravljanja proizvodnjom. Ovaj studijski program omogućava studentima izbor predmeta prema ličnom afinitetu, lakše prilagođavanje novonastalim uslovima i savremenim zahtevima privrede. Profil industrijsko inženjerstvo pruža usko stručno obrazovanje za izradu tehničke dokumentacije, industrijski dizajn, projektovanje termo- i hidroenergetskih postrojenja, primenu obnovljivih izvora energije, proračun, konstrukciju i projektovanje hidrauličnih komponenti i sistema, kao i primenu savremenih metoda održavanja. Asistent Tehničkog fakulteta Ljiljana Radovanović objasnila je da se tokom studija insistira na što intenzivnijem korišćenju informaciono-komunikacionih tehnologija. Tokom obrazovanja studenti se obučavaju za rad na savremenim softverskim alatima kao što su AutoCAD, AutoCAD Mechanical, Inventor, 3D Studio Max. Svršeni studenti ovog nivoa studija posjeduju kompetencije za primjenu znanja u praksi i praćenje primjene novina u struci, organizovanje i upravljanje preduzećem, kao i projektovanje tehnoloških i proizvodno-uslužnih sistema. Svršeni inženjeri industrijskog inženjerstva imaju mogućnost zaposlenja u okviru različitih delatnosti proizvodnih i uslužnih u našoj zemlji kao i inostranstvu. Znači prehrambenoj, hemijskoj, farmaceutskoj industriji, petrohemijskoj industriji, termoelektranama, toplanama. Nakon završenih osnovnih studija koje traju 4 godine, studenti mogu upisati master studije u cilju proširivanja svojih sposobnosti za naučno-istraživački rad. Studija akreditovanog studijskog programa industrijsko inženjerstvo traju 4 godine, odnosno 8 semestara. Uslovi za upis na ovaj studijski program su završena 4-godišnja srednja škola i položen prijemni ispit. Prijemni ispit se polaže iz jednog od predmeta, kao što su matematika, menadžment održavanja i zaštita životne sredine. Izlazno akademsko zvanje koje student stiče nakon završetka studija na ovom studijskom programu je diplomirani inženjer industrijskog inženjerstva.